Evropska komisija predložila je da u okviru paketa mera kojim bi se povratilo poverenje u finansijski sistem Evropske unije poveća svoje ovlašćenje u odlučivanju šta raditi s bankama kojima je potrebna pomoć. Prema objavljenom predlogu, Evropska komisija bi odlučivala o spasavanju banke pošto bi saslušala savet veća koje bi činili zvaničnici Evropske centralne banke, zvaničnici komisije i predstavnici nacionalnih vlasti. U Srbiji je nezaposlenost oko 24%, što je jedna od najvećih stopa u Evropi i zbog toga je neophodno da se preduzmu mere za njeno smanjenje uz zajedničko delovanje vlade, sindikata i poslodavaca, ocenili su učesnici okruglog stola o nezaposlenosti. Iako je rast stope nezaposlenosti privremeno zaustavljen, još je preko 700.000 ljudi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Plan vlade je da se u naredne dve godine stopa nezaposlenosti spusti ispod 20%. Posebna pažnja biće posvećena mladim ljudima jer je u toj grupaciji stanovništva nezaposlenost preko 50%, navode u resornom ministarstvu. Na evidenciji Kladovske ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se 2159 nezaposlenih lica. Među njima je 1020 žena, dok od ukupnog broja onih koji traže posao, njih 980 nema kvalifikacije. Sa završenom srednjom školom je 890 osoba, a sa višim i visokim obrazovanjem 98, javlja dopisnik Best televizije Milan Ružojević. Četvrtina od ukupnog broja nezaposlenih i dalje su mlađi od 30 godina, dok je bez posla i 79 osoba sa invaliditetom. Inače, u Borskom okrugu je nezaposleno 13.325 lica. Tokom sezone godišnjih odmora na timočkim putevima pojačan je saobraćaj. U junu je na području policijske uprave u Zaječaru evidentirano 25 saobraćajnih nezgoda, dok je prošle godine u ovo vreme bilo dvostruko više udesa. Saobraćajna policija i narednih dana nastavlja pojačanu kontrolu brzine kretanja vozila. Iz policijske uprave podsećaju da su kazne za prekoračenje brzine od 3.000 do čak 120.000 dinara. Od početka godine u Zaječarskom okrugu registrovano je 187 požara. Najviše požara bilo je na otvorenom prostoru, 87, zatim na građevinskim objektima, dok je 16 požara bilo na saobraćajnim sredstvima. Na području grada Zaječara u junu je registrovano ukupno 68 požara. Imajući u vidu da je žetva u toku, iz Odeljenja za vanredne situacije apeluju da se ne spaljuju žetveni ostaci jer može doći do širenja vatre. Dani dijaspore organizuju se prvi put u Timočkoj krajini, a domaćin ove manifestacije biće opština Negotin. Dvodnevni program sutra i prekosutra u svečanu skupštinu Udruženja dijaspore Istočne Srbije i prezentaciju projekata za potencijalne investitore biće ispunjen brojnim sadržajima, kao što su obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti grada i okoline i kulturno-umetnički program. Oba dana domaćini će gostima predstaviti u centru grada rukotvorine, vino, med i druge proizvode karakteristične za Negotinsku krajinu. U Srbiji ima 50% manje protivgradnih raketa od količine koja je potrebna kako bi se izbjegle velike štete na usevima, rekao je pomoćnik načelnika Uprave za upravljanje rizikom Đorđe Kardum. Prema njegovim rečima, trenutno je u upotrebi 4560 raketa na 1610 protivgradnih stanica, što znači da je sistem pao na manje od 3 rakete po protivgradnoj stanici. Na sednici Republičkog štaba za vanredne situacije razgovarano je o protivgradnoj zaštiti i jedan od zaključaka je bio da se Ministarstvo finansija obaveže da sagleda mogućnost obezbeđenja 300 miliona dinara za 10.000 raketa.